Upravo je završen žreb za premijerno izdanje nove Lige šampiona i poznato je s kojih 8 ekipa će koplja ukrstiti Crvena zvezda. Srpski šampion će čak 2 puta pohoditi prestonicu mode gdje će izazvati italijanske velikane Inter i Milan. Pored San Sira, crveno-beli će posjetiti još 2 veoma poznate destinacije s obzirom da će gostovati rivalima s kojima su bitke bojovali u prethodne 2 sezone, to su Young Boys i Monaco. Kada je domaći teren u pitanju, Marakana će imati privilegiju da ugosti i pokuša da proguta Barcelonu, Benfiku, PSV i Stuttgart. Rekao bih žrijeb po mjeri. Rivali dostojni najblještavije pozornice, istinski fudbalski velikani, ali i ekipe protiv kojih Zvezda može da se nada bodovima ako odigra na gornjoj granici vlastitih mogućnosti. Kako se vama dopada Zvezdin žrijeb i koliko osvojenih bodova očekujete? Pišite u komentaru.